السلام عليكم ورحمة الله. أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له وأشهد أن محمدا عبده ورسوله أما بعد فأعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم الحمد لله رب العالمين الرحمن الرحيم مالك يوم الدين إياك نعبد وإياك نستعين اهدنا الصراط المستقيم صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Hazur kaže, prvi ashab o kojem ću da govorim danas je Hazreti Ebu Mulejl bin al-Azhar. Njegova majka se je zvala Amr bin Ašraf, on je pripadao ensarijskom plemenu Aus, imao je čast da učestvuje u bitci na Bedru i Uhudu i prema jednom hadisu njegov brat Hazreti Ebu Abib bin Azhar je također učestvovao u bitci na Bedru i svim drugim bitkama također. Drugi ashab kojeg ću spomenuti je Hazreti Anas bin Mauz Ensarija. U nekim hadisima njegovo ime je spomenuto kao Uneis, pripadao je Benu Nadjar ogranku plemena Hazrađ, njegova majka se je zvala Uneis bin Halid, učestvovao je u svim bitkama uz časnog poslanika, sallallahu alejhi ve sellem, uključujući bitku na Bedru, Uhudu i Hendeku. Njegov brat Hazreti Ubej bin Mauz je učestvovao sa njim u bitci na Uhudu. Postoje različita mišljenja u vezi datuma njegove smrti. Spomenuto je u hadisu da je on preminuo u vrijeme hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu, dok u drugim hadisima stoji da je Hazreti Anas bin Mauz i njegov brat Hazreti Ubej bin Mauz postali šehidi u toku incidenta Bere i Mauna. Hazreti Ebu Šejk Ubej bin Sabit radijallahu anhu je sljedeći ashab, njegova titula je bila Ebu Šejk. Prema drugim hadisima ova titula je bila od njegovog sina. Majka mu se zvala Suhta bin Harisa i Hazreti Ubej bin Sabit, koji je brat od Hasan bin Sabita i Hazreti Aus bin Sabita. Pripadao je Benu Adi, ogranku plemena Hazrađ, učestvovao je u bitci na Bedru i Uhudu. Postao je šehid na incidentu Bere i Mauna. Postoje različita mišljenja da li je Hazreti Ubej bin Sabit učestvovao na Bedru ili ne. Historijske knjige govore o ovome. Ibn Isha govori da je Hazreti Ubej bin Sabit preminuo u džahilijetskom vremenu, to jeste u vremenu prije Islama. Da osoba koja je učestvovala u Bedru je bio njegov sin Hazreti Šejk Ubej bin Sabit. Što se tiče smrti od Ubej bin Sabita, u hadisima stoji da je postao šehid u incidentu Bere Mauna, a u drugim stoji da je postao šehid u bitci na Uhudu. U svakom slučaju vidimo iz drugih hadisa da osoba koja je poginula na dan Uhuda nije bio on, već njegov brat Aus bin Sabit. Hazreti Ebu Bara bin Nadjar, njegova titula je bila Ebu Burda, bio je više poznat po njegovoj tituli, dok je njegovo ime bilo Hani
U jednom hadisu njegovo ime je spomenuto kao Harisa, u drugom hadisu spomenuto je kao Malik. Pripadao je Bali, ogranku vremena Hazah. On je bio dajđa od Hazreti Bara bin Azib, dok je prema drugim hadisima bio njegov amidža. Učestvovao je u drugoj zakletvi na Akbi, također je učestvovao u svim borbama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, uključujući bitku na Bedru, Uhudu i Hendeku. Na dan pobjede nad Mekom, Hazreti Ebu Barda je nosio zastavu od Benu Harisa. Kad su Hazreti Abs i Hazreti Burda primili islam, oba dvojica njih su uništili dole prema plemena Harsa. Hazreti Ebu Umama prenosi kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem odlučio da krene u bitku na Bedru. Kad je krenuo prema Bedru, Hazreti Ebu Umama se pripremio i krenuo prema Bedru zajedno sa njim. Poslije ovoga njegov dajđa Hazreti Ebu Burda je rekao da on treba da ostane kod kuće da se brine o svojoj majki. Njegova majka je bila bolesna u to vrijeme. On je rekao, i ona je tvoja sestra, mogao si i ti da ostaneš sa njom. Kad su ovo predstavili časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je naredio da Hazreti Umama, njen sin, ostane iza i da se brine o svojoj majki. Također je Ebu Burda otišao sa armijom. Kad se časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem vratio iz bitke, majka od Hazreti Uma je preminula. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem joj je klanjao dženazu. Na dan bitke na Uhudu muslimani su imali dva konja. Jedan se zvao Askaf, koji je bio uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, a drugi konj koji se zvao Melafih i on je bio uz Hazreti Ebu Burda. Hazreti Ebu Burda bin Nadjar prenosi da je časni poslanik otišao da posjeti neka plemena i molio se za njih. Kako god nije otišao kod jednog plemena. Ljudi tog plemena su osjetili to i upitali su zašto je njih izostavio. Oni su počeli da pretresaju svoje ljude i saznali su da je jedan čovjek imao ogrlicu koja mu nije pripadala. To jeste, on je ukrao tu ogrlicu. Oni su tu ogrlicu vratili, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je došao kod njih i molio se za njih. Hazreti Ebu Burda je učestvovao u svim bitkama uz Alija radijallahu anhu, preminuo je na početku Muavijine ere. Postoje razni hadisi u vezi datuma kad je on preminuo. Prema jednom hadisu preminuo je u 41. poslije hidžre, prema drugom hadisu u 42. godini poslije hidžre, također se spominje da je u 45. godini preminuo. Hazreti Bara bin Azib kaže da im se časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem obratio poslije kurbanskog bajrama, govoreći da osoba koja klanja na način na koji mi klanjamo i koja zakolje kurban na način na koji mi smo uradili, to radi po propisu. Kako god, ako osoba zakolje kurban prije kurban namaza, onda taj kurban je samo komad mesa, a ne kurban. Ako se životinja zakolje prije namaza, onda je to isto kao svaka druga zaklana životinja koja se zakolje da se narod hrani. Poslije ovoga Hazreti Burda, ashab kojeg spominjemo, je ustao i rekao časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem: o Allahov poslaniče, ja sam zaklao životinju prije namaza i smatram ovaj dan danom kad se jede i pije, zato sam ovo odmah uradio i jeo sam to meso. Nahranio sam svoju porodicu i komšije. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je odgovorio: ta koza je samo žrtvovana za svoje meso i ovo nije kurban zaklan od tebe. Onda je Hazreti Ebu Barda odgovorio da ima neke ovce koje su godinu dana stare i bolje su od ovih koza. One su dobro pažene, iako su samo stare 1 godinu.
bolje su od ovih koza. On je upitao da li je u redu da njih zakolje za kurban. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je odgovorio da možeš to uraditi kako god. Ovo ne važi ni za koga poslije tebe, to jeste, to je njemu bilo dozvoljeno tad da uradi. Kako god, nikome poslije njega neće biti dozvoljeno da ovo radi. U hadisu isto stoji kurban se kolje poslije Bajram namaza, a drugo da koza ili životinja koja će se žrtvovati za kurban treba da bude određeno stara. Onda prema ovom hadisu koji je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Hazreti Burda da nikome poslije njega neće biti dozvoljeno da uradi to. Jednom je pitanje u vezi ovoga bilo postavljeno obećanom Mesiji alejhi salamu u vezi starosti životinje za kurban. Obećani Mesija alejhi salam je upitao halifatul Mesih prvog Hazreti Maulana Nuruddin sahiba da odgovori na ovo pitanje jer je on sjedio tu sa njima. Prema ehli hadis zajednici kurban treba da bude bar 2 godine star. On kaže u njihovoj zemlji neophodno je da 2 velika zuba budu vidljivi naprijed. A onda imamo kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao Ebu Burda da se prihvati njegov kurban koji je od 1 godinu dana star, ali da ovo niko poslije njega neće da uradi. Životinja treba da bude odrasla koza ili jarac i životinja i ovo je tradicija koju naš džamat slijedi također. Sljedeći ashab je Hazreti Asad bin Yazid, ime njegovog oca je bilo Yazid bin al-Faki i on je pripadao Benu Zurejk koje je ogranak ensarijskog plemena Benu Hazrađ. Učestvovao je u svim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem uključujući bitku na Bedru, Uhudu. Alama ibn Isak je zapisao ime Saad bin Yazid umjesto Asad među ashabima Bedra. Postoji razna mišljenja u vezi njegovog imena, neki su ga spomenuli kao Saad bin Zaid, Said bin al-Faki and Saad bin Yazid. Sljedeći ashab o kojem ću da govorim je Hazreti Tamim bin Jar Ensarija. Ime njegovog oca je bilo Jar, on je pripadao Benu Jadara bin Auf bin al-Haris koji je ogranak plemena Hazrađ. Učestvovao je u bitci Učestvovao je u svim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem uključujući bitku na Bedru i Uhudu. Njegov sin se zvao Rabija, kćerka Džamila. Njegova majka je pripadala plemenu Benu Amir. Hazreti Aus bin Sabit bin Munzir je sljedeći ashab, on je također Ensarija, njegova titula je bila Ebu Šadad, njegov otac se je zvao Sabit, majka mu se je zvala Suhta bint Harith. On je bio otac od Hazreti Šadad bin Aus, vrlo poznatog ashaba, pripadao je ensarinskom plemenu Benu Amr bin Malik bin Nadjar, učestvovao je u drugoj zakletvi na Akbi i tu je primio islam uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Učestvovao je u svim bitkama uključujući bitku na Bedru i Uhudu. Vrlo poznat pjesnik Hazreti Hasan bin Sabit i Hazreti Ubej bin Sabit su bili njegova braća. Kad je Hazreti Osman bin Afan se preselio u Medinu, boravio u njegovoj kući, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio vezu bratstva između Hazreti Osmana bin Afan i Hazreti Aus bin Sabit. U vezi njegove smrti Abdullah bin Muhammed bin Amara Ensarija prenosi da je postao šehid u toku bitke na Uhudu. Neki se ne slažu sa ovim, ali kako god, oni koji se ne slažu su bili slabi prenosioci hadisa. Hazreti Sabit bin Hansa,
On je pripadao Benu Ganam bin Adi bin Nadjar plemenu. On je imao čast da učestvuje u bici na Bedru. Ovo je sve što je zapisano u vezi ovoga ashaba. Hazreti Aus bin Samit je sljedeći ashab koji je učestvovao u bici na Bedru. Hazreti Aus bin Samit je bio brat od Hazreti Abada bin Samit. Hazreti Aus je učestvovao u bici na Bedru, Uhudu i svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio vezu bratstva između Hazreti Aus bin Samit i Hazreti Mursad bin Ebi Mursad al-Ghanavi. Rečeno u jednom hadisu da je Hazreti Aus rekao svojoj supruzi Zihar, ona se je zvala Huvejla bin Malik. Prema starim tradicijama Arapa, Zihar je kada osoba kaže da mu je njegova supruga postala kao majka ili sestra. I to je bio način da prekinu veze da su supružnici. Islam je ukinuo ovu tradiciju i rečeno je da osoba ne može tražiti razvod samo zato što će da kaže ovu izjavu, na primjer samo da kaže da od danas moja žena mi je kao majka ili sestra. Ovo je zaista zločasni čin. Islam je dao da se osoba može da iskupi za ovu grešku. Prije nego što se mogao iskupiti za ovu grešku, Hazreti Aus je obnovio vezu između njega i svoje supruge i poslije ovoga časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao da ovo nije zakonito i naredio mu je da podijeli 15 sali. Sali je mjera oko 2,75 kg žitarica i iskupa jeste da on nahrani 60 siromašnih ljudi. Što se tiče Zihar u Kur'anu, Kur'an naređuje sljedeće. Uzvišeni Allah kaže: Auzubillahi mineššejtanirradžim, Alladine yuzahirune minkum min nisaihim ma hunna ummahatihim in ummahatuhum illa Allahi waladnahum wa innahum layaquluna munkaram minal qawli wa dhura wa inna Allaha la afuwun ghafur. والذين يظاهرون من نسائهم ثم يعودون لما قالوا وتحرير رقابة من قبل أن يتماسا ذلكم توعظون به والله بما تعملون خير. فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين من قبل أن يتماسا فمن لم يستطع فإطعام 60 مسكينا ذلك لتؤمنوا بالله ورسوله وتلك حدود الله وللكافرين عذاب عليم. Prijevod ovih ajeta jeste: oni među vama koji svoje žene nazivaju majkama, one ne postaju njihove majke su samo one koje su ih rodile. Oni zaista govore vrlo ružne riječi i laž. Allah je sigurno onaj koji briše grijehe i koji najviše prašta. A oni koji svoje žene nazovu majkama i onda se povrate od onoga što kažu, neka oslobode jednog roba prije nego što se dodirnu. Ovo je ono što vam se savjetuje, a Allah je uvijek dobro obaviješten o onome što vi radite. I kogod ne nađe mogućnost
neka posti 2 uzastopna mjeseca prije nego što se dotaknu jedno drugog. Ako nema ove mogućnosti, neka nahrani 60 siromaha. Ovo je zbog toga da dobijete zadovoljstvo Allaha i njegovog poslanika. I ovo su granice od Allaha. Za nevjernike je bolna kazna određena. Obećani Mesija alejhi selam je napisao u vezi ovoga da osoba koja nazove svoju suprugu majka, ona u realnosti nije njegova majka, jer je majka mu jedino može biti ona žena koja ga je rodila. Ono što oni kažu je totalna neistina i nepristojnost. Kad god uzvišeni Allah daje oprost i kako god uzvišeni Allah daje oprost i mnogo prašta, oni koji nazovu svoje žene majkama pa im se opet vrate trebaju da oslobode jednog roba. Ovo je naređenje od sveznajućeg Allaha. A ako osoba ne može da oslobodi roba, onda treba da posti 2 mjeseca uzastopno, prije nego što ima vezu sa svojom suprugom. A ako nisu u stanju da poste, onda trebaju da nahrane 60 siromašnih ljudi. Hazreti Ausova supruga, Hazreti Huvajla bint Malik prenosi: moj muž Aus mi je rekao zihar, onda sam ja otišla i žalila se časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Dok me je savjetovao, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: usvoji strah od Boga, jer on je također tvoj amidžić. Kako god, ja sam ostala istrajna u ovome dok sljedeći ajeti nisu bili objavljeni u vezi ovoga. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: kako ti možeš da budeš njegova majka, on je tvoj amidžić, a ti si mu također supruga. U svakom slučaju ona kaže: ja sam insistirala da tako i ostane, ali onda je ajet u časnom Kur'anu bio objavljen. Auzubillahi minash shaitanir rajim. Kad sami Allahu qawlallati tujadiluka fi zawjiha wa tashtaki ila Allahi wallahu yasma'u tahawurakuma inna Allaha sami'un basir. Ovaj ajet znači: Allah je doista čuo govor one koja se s tobom raspravlja o svom mužu i jadala se Allahu. Inače, Allah je čuo vaš razgovor. Zaista Allah uvijek čuje i vidi. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: kazna za tvog muža je da oslobodi roba, kao što je spomenuto u časnom Kur'anu, i ostatak detalja sam malo prije spomenuo. Hazur kaže: ona kaže: rekla sam časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da on nema mogućnosti, zato on je siromašan čovjek, da oslobodi roba. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: onda on treba da posti 2 mjeseca bez prekida. Ja sam rekla: Allahov poslaniče, on to ne može radi svoje starosti. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: onda on treba da nahrani 60 siromašnih ljudi. Onda sam rekla: Allahov poslaniče, on nema mogućnosti ni ovo da uradi. Ona dalje govori: vreća hurmi je bila dostavljena časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem dok sam ja još tu sjedila. Onda je ona rekla: o Allahov poslaniče, ja mogu da mu dam 1 vreću hurmi. Ako nam poslanik i tu vreću koju je dobio da. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao: dobro, uzmi ove hurme i nahrani u njegovo ime 60 siromašnih i onda se vrati sinu svog amidže, to jeste vrati se svome mužu. I on me je ubijedio da ja nisam postala njegova majka samo radi toga što je on izgovorio te riječi. Hazur kaže ovako: kad govorimo o ashabima, mnogi drugi problemi su riješeni. Hazreti Ibn Abbas prenosi da je prvi zihar, to jeste kad muž nazove svoju suprugu majkom ili sestrom, koja se desila u islamu, je uradio Hazreti Aus. On je bio
oženjen s Amidžićnom i on je rekao zihar njoj. U svakom slučaju ovo su granice postavljene od uzvišenog Allaha i ova stvar je bila predstavljena obećanom Mesiji alejhi selamu i on je također propisao istu kaznu. Slična stvar je bila predstavljena Hazreti Halifatul Mesih drugom radijallahu anhu i on je rekao ovo je ispravna kazna za ovo, osim ako je ova osoba previše siromašna i da nema snage, onda treba da traži oprost i trebao bi da ispuni pravila o kazni prema svojim mogućnostima. U svakom slučaju uzvišeni Allah je propisao granice u vezi toga ako neko nazove svoju suprugu majkom ili sestrom. Neki ljudi se svađaju radi nevažnih stvari i oni onda kažu svojim suprugama ti si meni zabranjena ili ti si mi kao majka ili slične zakletve izgovaraju. I ovo su ti ljudi koji prekrše granice i oni dobijaju kaznu za to. To jeste da oslobode roba ili poste 2 mjeseca bez prekida ili da nahrane 60 siromašnih. Hazreti Aus bin Samit je bio također pjesnik. Hazreti Aus bin Samit i Šadad bin Aus Ensarija, on je boravio u Bejtul Mukaddas. Hazreti Aus je preminuo u Palestini u 34. godini poslije hidžre u 72. godini života. Hazreti Arkam bin Ebi Arkam, njegova titula je bila Ebu Abdullah, njegova majka se zvala Umama bint Haris, prema drugim hadisima zvala se Sumaza bin Huzein i Safija bint Haris. Iz plemena je Benu Mahzum, on je bio među prvim ashabima koji su prihvatili islam. Prema nekim izvorima 11 ljudi je primilo islam kad je on prihvatio islam. Prema drugim izvorima kaže se da je on bio 7. osoba od tih 11. Hazreti Urva bin Huzeir prenosi da je Hazreti Arkam, Hazreti Ebu Ubejda bin Džira i Hazreti Usman bin Mauz su prihvatili islam zajedno u isto vrijeme. Hazreti Arkam je imao kuću izvan Meke, blizu planine Safa, koja je vrlo poznata u istoriji islama po Dari Arkam, gdje časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem i rani muslimani su klanjali namaz i učili o vjeri. Ovo je mjesto gdje je Hazreti Omer radijallahu anhu primio islam. Poslije broj muslimana je bio 40. Kad je on prihvatio islam, to jest da Hazreti Omer radijallahu anhu, muslimani su počeli da izlaze iz te kuće i praktikuju islam otvoreno. Ova kuća je ostala pod vlasništvom Hazreti Arkama, a poslije njegov unuk je prodao ovu kuću Ebu Džaferu Mansur. Hazreti Mirza Bešir Ahmed Sahib je napisao detalje o ovome u Sirat Hatamun Nebijin u vezi prvog centra islama, to jeste Dari Arkam kuća. Hazreti Mirza Bešir Ahmed piše da je vjerovatno časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mislio da centar islama bude otvoren u Meki, gdje muslimani bez ikakvog straha mogu da dođu da klanjaju namaze i gdje mogu da uče o islamu bez ikakvog straha. Zbog toga im je trebala jedna lokacija kao centar. Tako da je časni poslanik izabrao kuću novog muslimana koji se zvao Arkam bin Ebu Arkam, koja se nalazila na početku uzbrdice Safa. Poslije su se muslimani tu skupljali i klanjali bi svoj namaz i ovo mjesto je bilo gdje su se sastajali ljudi koji su tragali za istinom i skupljali se i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem bi im govorio o islamu. I zbog ovoga ova kuća je zapamćena u historiji islama i nazvata je Darul Islam. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je radio u Darul Arkam otprilike 3 godine. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je napravio Darul Arkam centar u 4. godini svog poslanstva i tu je ostao do kraja 6. godine njegovog poslanstva. Historičari su pisali da zadnja osoba koja je prihvatila islam u Dari Arkam je bio Hazreti Omer radijallahu anhu
Njegovo primanje islama je ohrabrilo muslimane do te mjere da su otišli iz Dar Arkam i počeli su da propagiraju vjeru otvoreno. Poslije migracije u Medinu, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između Hazreti Arkama i Ebu Talha Zeid bin Sahel. Hazreti Arkam je učestvovao u bici na Bedru uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem i časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao mač od ratnog plijena iz bitke na Bedru. Hazreti Arkam radijallahu anhu se je borio u bitci na Bedru, Uhudu i svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao kuću u Medini. Jedne prilike kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem je njega postavio da prikuplja sadaku, također je zapisano u historiji da je Hazreti Arkam bio među učesnicima u Hilful Fudul, to je sporazum od starosjedioca Mekke prije islama da bi pomagali siromašnim, u kojem je također časni poslanik učestvovao. Hazreti Osman bin Arkam, sin od Hazreti Arkama, prenosi: moj otac je preminuo u 53. godini poslije hidžre, u 83. godini života. Kako god neki govore da je preminuo u 55. godini poslije hidžre, također postoje različita mišljenja u vezi njegovih godina. Neki kažu da ima 80 godina ili više. Hazreti Arkam je naredio da njegovu dženazu predvodi Hazreti Sad bin Abi Wakas, koji je bio ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Kako god, u to vrijeme Hazreti Sad je bio daleko i Hazreti Marvan je rekao kako da ashab časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem njegovo tijelo bude neukopano i da stoji, i on je htio da klanja njegovu dženazu, ali Ubejdullah bin Arkam nije ovo prihvatio i njegovu dženazu je klanjao Sad bin Abu Wakas kad je on stigao. Poslije toga je bio ukopan u Dženetul Vaki. Postoji još jedan hadis u vezi njega, da se Hazreti Arkam pripremao da putuje u Bejtul Makdas i otišao je kod časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem da mu da dozvolu da otputuje. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je pitao da li on putuje tu radi nečega što je neophodno ili radi trgovine. Hazreti Arkam je odgovorio: o Allahov poslaniče sallallahu alejhi ve sellem, neka su moj otac i majka žrtvovani radi tebe, ja idem tamo radi nečega hitnog, ne radi trgovine, ali ja želim da klanjam svoj namaz u Bejtul Makdas. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao: moje molitve ovdje u Medini su veće 1000 puta od drugih molitvi u bilo kojoj drugoj džamiji osim u Kabi. Poslije ovoga Hazreti Arkam je promijenio svoje mišljenje. Sljedeći ashab je Hazreti Basbas bin Amar radijallahu anhu. Prema jednom izvoru njegovo ime je bilo Basbas bin Bashar. Hazreti Basbas je pripadao Benu Sada bin Kab bin Hazrađ plemenu, koje je ensarijsko pleme. Kako god, prema Urva bin Zubair pripadao je Benu Zurejf bin Hazrađ plemenu. On je učestvovao u bici na Bedru, ubrojan je među ensarijama koji su učestvovali na Bedru. Osim na Bedru, učestvovao je i u bici na Uhudu. Na dan Bedra prije polaska iz Medine, Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše sljedeće detalje u Sirat Hatamun Nebijin. Prije polaska iz Medine, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Hazreti Abdullah bin Umi Makdum da bude emir, to jeste poglavica Medine, u njegovom odsustvu. Kako god, kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao blizu mjesta Roha, koje je 36 milja udaljeno od Medine, vjerovatno radi vijesti da je velika armija Kurejšija izašla iz Mekke, zbog toga što je Abdullah bio slijep čovjek, poslanik sallallahu alejhi ve sellem je postavio Hazreti Abu Lababa bin Munzir da bude emir u Medini.
i poslao ga je nazad u Medinu. Naređeno je da Hazreti Abdullah bin Umi Makdum bude imamul salat, to jeste da predvodi namaze, dok Ebu Lubaba će da se bavi administracijom. A Asim bin Adi je postavljen također za dodatnog emira u Medini koji će da nadgleda ostatak populacije u Medini. Iz ovog mjesta je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem poslao dva ashaba, Basbas i Adi, prema Bedru da bi saznali informacije u vezi neprijatelja. Naredio im je da se brzo vrate sa informacijama. Hazur kaže, ja sam spomenuo u vezi ashaba Hazreti Adi bin Ragiba prije 2 sedmice i spomenuo sam ovaj događaj kad je Hazreti Adi i Basbas otišli do tog mjesta. Oni su stigli do Bedra da saznaju informacije. Ostavili su svoje kamile blizu bunara, uzeli su svoje kožne vreće i napunili su ih vodom. Tu su se također napili vode. I u to isto vrijeme čuli su 2 žene koje razgovaraju o dolasku nekog karavana. Također jedan čovjek je stajao pored njih. Oni su se brzo vratili poslije toga i prenijeli ove informacije časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Čovjek koji je stajao kraj tog bunara zvao se Mađidi. Hazur kaže, ja sam već o ovome detaljno govorio. Historičari pišu da je sljedeće jutro Ebu Sufjan stigao u to mjesto gdje je karavan stigao i pitao je Mađidija da li je on vidio ikoga ko je ispitivao u vezi informacija o njihovom karavanu. Također je rekao, ako sakriješ ove informacije o neprijateljima, onda niko od Kurešija nikad neće uspostaviti mir sa vama. Mađidi je odgovorio, tako mi Boga, ja nisam vidio ni jednu osobu koju ja ne znam. Nijedan vaš neprijatelj ne postoji odavde do Medine. Iako bi neko sigurno došao ovdje, on se sigurno ne bi mogao sakriti od mene, a niti bi ja sakrio te informacije od tebe. I onda je rekao, ja sam vidio 2 čovjeka koji su zastali ovdje i pokazao je na mjesto gdje je Hazreti Adi i Basbas gdje su oni ostavili svoje kamile. Oni su zastali, napili su se vode i nastavili su svoj put. Ebu Sufjan je otišao na to mjesto i odmah je uzeo izmet od tih kamila i unutra je vidio košpice od hurmi, tako da je rekao, tako mi Boga, ovo je izmet kamila iz Medine i mora da su oni došli odatle. I oni su sigurno bili Muhamedovi špijuni. Drugim riječima, siguran sam da su došli iz Medine da izviđaju. I također je rekao, ja osjećam da je njihova blizina, da su oni blizu. I onda je on brzo odveo svoj karavan s tog mjesta. Hazur kaže, u to vrijeme Arapi ne samo da su imali specifičan način da saznaju informacije, ali su bili vrlo upućeni da nalaze informacije iz okoline. Ovaj događaj je također spomenut u Sirat Hatamun Nebiin pod naslovom Bitka na Bedru. Hazreti Mirza Bashir Ahmed Sahib piše, kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem došao blizu Bedra, bio je motivisan sa nekim osjećajem koji se ovdje ne spominje. On je posjeo Hazreti Ebu Bekra iza sebe i nastavili su da idu ispred muslimanske armije. Tada je poslanik sallallahu alejhi ve sellem sreo nekog starog beduina. Iz njegovog razgovora saznao je da je armija od Kurešija stigla blizu Bedra. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem se je brzo vratio i poslao je Hazreti Alija, Hazreti Zubeira bin Al-Avam i Sad bin Abi Waqas i druge da prikupe informacije. Prema drugom hadisu, Basbas je bio također među njima.
Prvo su bili poslati da saznaju informacije u vezi karavana, ali sad kad su čuli da armija stiže, onda su oni išli da izvide informacije u vezi armije također. Kad su stigli do doline Bedra, vidjeli su Mekanlije da sipaju vodu iz bunara, ovi ashabi su ih napali, zarobili su roba iz Abesinije, doveli su ga poslaniku sallallahu alejhi ve sellem. Tad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem klanjao namaz i kad su to ashabi vidjeli, oni su počeli da ga ispituju u vezi karavana od Ebu Sufjana. Ovaj rob je došao sa armijom, a ne sa karavanom, i rekao im je da on ne zna gdje je Ebu Sufjan i njegov karavan. Ali Ebu Džehel, Utba, Šajba i tako dalje su stavili kamp na drugoj strani doline. Ashabi su više bili zainteresovani da saznaju u vezi karavana i to je bilo na njihovom umu. Oni su mislili da im on laže i da namjerno želi da sakrije gdje je karavan, i nekoliko ljudi su počeli da udaraju ovog roba. Kad bi ga udarali, on bi zbog straha rekao u redu, reći ću vam, ali kad oni prestanu da ga udaraju, on je i dalje stojao uz to da ne zna gdje je Ebu Sufjan, ali da je Ebu Džehel i drugi u blizini. Kad je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem čuo ovo u toku svog namaza, brzo je završio svoj namaz i zabranio je ashabima da ga udaraju. Rekao im je, kad govori istinu vi ga udarate, kad laže vi ga puštate. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem na nježan način upitao ovoga gdje se armija nalazi. On je rekao da su oni na suprotnoj strani od vas na brdu. Onda je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao koliko ima ljudi u armiji. On je odgovorio mnogo, ali ja ne znam tačan broj. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je upitao, u redu, reci mi koliko kamila dnevno oni zakolju da se hrani. On je odgovorio 10. Osim sredstava za rat, oni su također donijeli i hranu. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, izgleda da ih ima oko 1000 ako kolju 10 kamila dnevno. I ova procjena je bila tačna. Hazreti Salba bin Amr Ensarija je sljedeći ashab. Hazreti Salba je pripadao plemenu Benu Nadžar, njegova majka se zvala Kapša, koja je bila sestra poznatog pjesnika Hazreti Hasan bin Sabita. Hazreti Salba je učestvovao u bitci na Bedru i svim ostalim bitkama uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je bio jedan od ashaba koji su uništili dole u Benu Salma plemenu. Hazreti Salba je preminuo u toku hilafeta Hazreti Omera radijallahu anhu u bitci na Džisr, to jeste bitka na mostu. Bitka na Džisr se desila u 14. godini poslije hidžre. U Tabiriju je zapisano da se desila u 13. godini poslije hidžre, koja je bila bitka sa Irančanima. Oba dvije armije, muslimanska armija je bila predvođena sa Hazreti Abu Ubejd, a iranska armija predvođena sa Bahman Džazvija. I sukobili su se na Eufrat rijeci, to je bilo na mostu Džisr preko te rijeke, zbog toga je poznata kao bitka na Džisr. Neki su mišljenja da je Hazreti Salba preminuo u toku hilafeta Hazreti Osmana radijallahu anhu. Hazreti Salba bin Ganama, i prema jednom hadisu njegovo ime je Hazreti Salba bin Anama. Majka mu se je zvala Džehira bin Gain, pripadao je Benu Selma koje je ensarijsko pleme. Hazreti Salba je ubrojan u 70 ashaba koji su učestvovali u drugom bejatu Akba u ruci časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem je primio zakletvu. Kad je Hazreti Salba primio islam, on je slomio idole u Benu Salma plemenu koje je njegovo vlastito pleme, zajedno sa Hazreti Muaz bin Džabal i Abdullah bin Unejs je to uradio. Hazreti Salba se borio u bitci na Bedru, Uhudu i Hendeku. U toku bitke na Hendeku postao je šehid, ubio ga je Hubeira bin Ebu Vahab. Prema drugim hadisu bio je ubijen u bitci na Hajberu. Hazreti Džabir bin Halid je sljedeći
pripadao je ensarijskom plemenu Benu Dinar, učestvovao u bici na Bedru i Uhudu. Sljedeći je Hazreti Haris bin Naman Umejh Ensarija, koji je pripadao plemenu Aus, učestvovao u bici na Bedru, Uhudu uz časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. On je bio amidža Abdullaha bin Džubeira i Hazreti Fuada bin Džubeira. Bio je prisutan u bici Safin uz Alija radijallahu anhu. Hazreti Haris bin Enes Ensarija je sljedeći. Njegova majka se zvala Hazreti Umi Širik i njegov otac se zvao Enes bin Raif. Njegova majka je također imala čast da prihvati islam i da uzme zakletvu časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Pripadao je Benu Adl Šal plemenu koji je bio ogranak Aus plemena. On je učestvovao u bitci na Bedru i Uhudu, postao je šehid u bitci na Uhudu. U toku bitke na Uhudu Hazreti Haris je bio jedan od samo nekoliko ashaba koji su ostali na planinskom prolazu uz Hazreti Abdullaha bin Džabira i kao rezultat ovdje je postao šehid. Hazreti Hureis bin Zaid Ensarija je sljedeći. Prema hadisu njegovo ime je također zapisano kao Zaid bin Salba. Pripadao je plemenu Benu Zaid bin Haris koji je ogranak plemena Hazrađ, učestvovao u bici na Bedru uz svog brata Hazreti Abdullaha. On je bio podučen ezanu kroz viziju. On je učestvovao u bici na Bedru. Njegov brat je također bio podučen riječima ezana kroz san. Hazreti Haris bin Asima, on je pripadao Benu Nadjar plemenu koje je ensarijsko pleme i postao je šehid u toku Bere Mauna. Časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem je uspostavio bratstvo između njega i Hazreti Harisa. Suhejb bin Sinan. Hazreti Haris bin Asima je otputovao sa časnim poslanikom sallallahu alejhi ve sellem na dan Bedra. Kako god kad su stigli do Al-Rauh, on nije imao snage da nastavi. Onda je časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga poslao nazad u Medinu. On je dobio istu količinu ratnog plijena kao i ostali koji su učestvovali u bici na Bedru. On je želio da učestvuje u bici, ali radi njegovog slabog zdravlja ili zato što se razbolio u toku putovanja, on je morao biti poslat nazad kući. Kad je vidio žar i njegovu istrajnost, časni poslanik sallallahu alejhi ve sellem ga je ubrojao među ashabe koji su učestvovali u bici na Bedru. Bio je prisutan u toku Uhuda kad su neki ljudi napustili svoja mjesta. Hazreti Haris je ostao nepomaknut. Hazreti Haris je dao zakletvu časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem da žrtvuje svoj život. On je ubio Usman bin Abdullah bin Mugeira bin Muhzum i uzeo je njegov štit koji je sadržao od oklopa tijela kacigu i mač. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem mu je dao ove stvari poslije kad je dijelio ratni plijen. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem saznao u vezi smrti od Usmana bin Abdullaha, hvalio je uzvišenog Allaha koji je podario da on ne nastrada, jer je on bio ljuti neprijatelj islama i nasilnik. On je bio naoružani nevjernik koji je došao da naudi časnom poslaniku sallallahu alejhi ve sellem na dan Uhuda. Kad je poslanik sallallahu alejhi ve sellem upitao šta se je desilo mom amidži Hamzi, Hazreti Haris je otišao da ga nađe. Poslije nekog vremena Hazreti Ali radijallahu anhu je otišao da vidi šta se dešava. Kad je došao do Hazreti Harisa, vidio je da je Hazreti Hamza radijallahu anhu postao šehid. Oba dvojica su se vratili i informisali časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem. Hazreti Haris prenosi na dan bitke na Uhudu dok je poslanik sallallahu alejhi ve sellem bio u vrlo uskom prolazu planine, pitao me je da li si vidio Abdurrahman bin Auf. Rekao sam mu, vidio sam ga na jednoj strani planine, ali da se bori protiv nevjerničke armije.
ali sam tad ugledao tebe i došao sam tebi. Poslanik sallallahu alejhi ve sellem je rekao, meleci ga štite. U drugom hadisu stoji da je poslanik sallallahu alejhi ve sellem rekao, meleci se bore zajedno uz njega. Hazreti Haris prenosi da kad se borba završila, otišao sam kod Abdurrahman bin Aufa i vidio sam 7 ljudi ubijenih ispred njega. Ja sam ga upitao, da li si ti ubio sve njih? On mi je rekao, ubio sam 3, ali ne znam ko je ubio ostale. Onda sam rekao, uistinu kako je istinita riječ uzvišenog Allaha i njegovog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, to jeste da su ga meleci pomagali. Hazreti Haris je bio u delegaciji koja je otišla na Bere Mauna. Na Bere Mauna kad su ashabi bili ubijeni, Hazreti Haris i Amir bin Umeja su otišli da nahrane kamile. Prema Sirat ibn Hišam, ova dvojica ashaba su bili Amr bin Umeja i Hazreti Munzir bin Muhammed. Kako god, prema drugim hadisima koje navodi ova 2 imena su bila spomenuta Hazreti Haris i Amar bin Umeja, koji su otišli da nahrane kamile. Kad su se oni vratili u kamp, vidjeli su da su se ptice okupile oko tog mjesta i shvatili su da su njihovi drugovi bili ubijeni. Hazreti Haris je pitao Hazreti Amr šta treba da rade. Amr je rekao, mislim da bi trebali da se vratimo i informišemo časnog poslanika sallallahu alejhi ve sellem, ali Hazreti Haris je rekao, ja se neću vratiti sa mjesta na kojem je Munzir ubijen. I tako otišao je i postao je šehid boreći se protiv njih. Abdullah bin Ebu Bekr prenosi da je Hazreti Haris postao šehid od mnogo koplja koje je bačeno na njega i ona su se zabala u njegovo tijelo. Hazur kaže da uzvišeni Allah nastavi da uzdiže status ashaba koji su učestvovali u bitci na Bedru. Alhamdulillah, nahmaduhu wa nasta'inuhu wa nastaghfiruhu wa nu'minu bihi wa natawakkalu alayhi wa na'udhu billahi min shururi anfusina wa min sayyiati a'malina. من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له ونشهد أن لا إله إلا الله ونشهد أن محمدا عبده ورسوله. عباد الله رحمكم الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم وادعوه يستجب لكم ولذكر الله أكبر.